16. festival nošnje nakita i oglavlja Biserna grana, koji je od 28. septembra do 1. oktobra održan u organizaciji Kulturnog centra mladosti iz Futoga pod pokroviteljstvom grada Novog Sada, jedinstven je u Srbiji jer u centar pažnje stavlja narodne nošnje i oglavlja i okuplja kulturno-umetnička društva nacionalnih zajednica Vojvodine, Srbije i goste iz regiona. 25 parova koji su učestvovali u programu festivala u gradskoj kući primio i član gradskog veća za kulturu da Dalibor Rožić. Biserna grana nosilac je EFE etikete od 2017. do 2023. koju dodeljuje Evropska asocijacija festivala. Završnica manifestacije održana je sinoć u Srpskom narodnom pozorištu revijom narodnih nošnji i kostima u kojoj su učestvovala kulturno-umetnička društva i kolekcionari iz Srbije, kao i gosti iz Španije, Belorusije, Rumunije, Slovačke, Severne Makedonije, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine i Hrvatske.